U cilju održavanja dobrih odnosa između grada Krfa i opštine Stara Pazova, danas će u Belegišu na stadionu Podunavac biti odigrana revijalna utakmica između veterana ovog bratskog grada sa Grčkog ostrva i veterana Crvene zvezde. Ovo je uzvratna poseta nakon što je slična utakmica odigrana septembra prošle godine prilikom obeležavanja jubileja 100 godina od završetka Velikog rata, kada su Crvenu zvezdu predstavljali legende Vladimir Petrović Pižon, Dušan Savić, Ratko Borovnica, Miloš Šestić, Kule Aćimović i ostale legende našeg fudbala. Utakmici će prisustvovati i deca iz srpskih enklava sa Kosova i Metohije, koji su u poseti glavnom gradu povodom Spasovdana. Utakmica počinje u 17 časova, a ulaz na stadion je slobodan.